Nova milijunska čestitka. Evo ga, snima se. Ajde, zagrljima idemo. Ajde. Želimo svima da ove blagdane provedu u zagrljaju najmilijih. Želimo vam sretan Božić i Novu godinu. Dragi naši gledatelji, uključite se i vi u stvaranje najveće blagdanske priče. Budite i vi dio milijunske čestitke. Snimite svoju obitelj, prijatelje, sebe, poželite nešto lijepo. I čestitajte Božić i Novu godinu baš svima. Naravno, preko Nove TV. Čestitke šaljite na Dnevnik HR, a mi ćemo od vaših snimaka napraviti zajedničku čestitku za cijelu Hrvatsku. Sve ostale informacije možete naći na Dnevnik HR-u i Teletekst stranici 688.